Šef Turske države radnu posjetu trebalo bi da počne u zgradi predsjedništva BiH, gdje će se prije podne sastati sa Bakirom Izetbegovićem, Mladenom Ivanićem i Draganom Čovićem. Analitičari za Radio Slobodna Evropa ocjenjuju da je Erdoganov dolazak u BiH u ovom trenutku više nego simptomatičan, zbog predizborne kampanje u Turskoj, ali i zbog početka kampanje za opšte izbore u Bosni i Hercegovini. Erdogan ne dolazi u Sarajevo radi vlastite predizborne kampanje, to je sigurno, to je premali broj glasača, da bi on potrošio novac i došao u Sarajevo da prikupi 10.000 glasova. On dolazi u Sarajevo da podrži Bakira Izetbegovića i njegovu raspadnutu političku partiju. Izetbegović odgovara. Erdogan će da iskoristi priliku da pošalje predizborne poruke. Mi sa Turskom do sada nikada nismo imali nikakav problem, niti Bosna i Hercegovina, niti jedna zemlja u regionu. Turska se zaista trudi da bude prijatelj, ja sasvim jasno to dokazuje, ne vidim čemu ovakva jedna negativna euforija u odnosu na njegov dolazak. Mislim da su to sve pretjerivanje i da će taj balon ispuhati nakon nedelje. U Turskoj se 24. juna održavaju prijevremeni predsjednički i parlamentarni izbori, a mediji spekulišu da je aktuelnoj vlasti u Turskoj u ovom trenutku veoma važno da u jednoj evropskoj zemlji održi predizborni miting. Nakon što su prošle godine Holandija, Njemačka i Austrija zabranile organizovanje skupova povodom referenduma o izmjenama ustava u Turskoj. Druga dimenzija njegove posjete je šamar Evropskoj uniji, prema kojoj se Erdogan ponaša revanšistički. Rješenje je ipak pronađeno u Bosni i Hercegovini. On želi poslati poruku da evo, unatoč tim evropskim zabranama o kojima možemo raspravljati, jel, u kojoj mjeri su one opravdane, jel, evo me u Europi i sazivam predizborni skup. Niko mi ne može zabraniti da kažem ono, znači to je jedna vrsta pokazivanja mišića protiv čega ja mislim to je sve legitimno u političkoj borbi, ali ne preko leđa drugoga. U dvorani Zetra će se prema najavama 20. maja okupiti do 20.000 turskih državljana koji žive u Bosni i Hercegovini i Europi. Živimo u doba spektakla, dakle to će biti zaista neki jeli, spektakl. Zaista je rijetka prilika da vidite neki izborni, predizborni skup neke moćnije nacije jeli, na svom tlu. Posjeta turskog predsjednika Sarajevu proći će uz ogromne mjere obezbjeđenja. Osim nekoliko desetina Erdoganovih ličnih tjelohranitelja, za njegovu bezbjednost bit će zaduženo i nekoliko stotina pripadnika MUP-a kantona Sarajevo, kao i pripadnici Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine.